uz moju bih dalje je bliže. Dobar dan, poštovani gledalci. 37-godišnji Adnan Kovačević iz Breze, strojar na glavnom transportu rudnika mrkog uglja Breza, poginuo je danas oko 12 sati i 30 minuta na svom radnom mjestu. Nesreća se dogodila u jami Sretno. Tijelo su pronašle njegove kolege iz prve smjene. Više pojedinosti biće poznato nakon uviđaja. Više od 3000 zaposlenih u zdravstvu i dalje je u štrajku. Nastavak pregovora između sindikata i pregovaračkog tima vlade kantona Sarajevo nije dao rezultate. Sindikati jasno poručuju da od zahtjeva neće odustati. Traže povećanje najniže osnovice za obračun plata i ukidanje diskriminacije koja je, kako kažu, potvrđena kroz raniji kolektivni ugovor prema nemedicinskom osobu. Dva sata trajali su razgovori iza zatvorenih vrata. Čekali su novinari. Čekali su i pacijenti. Čini se uzalud jer dogovora nema. Ista meta, isto rastojanje. Dakle, nismo ništa postigli. Jedino što smo se usaglasili to je da u ponedjeljak u 8:30 opet se nađemo u ovom istom prostoru. Potpisati kolektivne ugovore, uskladiti koeficijente, povećati osnovicu radnicima u zdravstvu kantona Sarajevo. Zahtjevi su ovo koje je sindikat stavio na pregovarački sto. Da se kolektivni ugovor zove granski kolektivni ugovor, da se koeficijenti usklade prema koeficijentima specijaliste, a to je 5,40, da satnica ide sa 2,60 na 2,80 i da se najkasnije od 1.10.2019. počne primjenjivati novi granski kolektivni ugovor. Zahtjeve neće mijenjati, izričiti su u sindikatu. Primjena zahtjeva bi do 2020. godine koštala blizu 31 milion maraka. Zato iz vlade kantona Sarajevo jasno kažu da novca nema. Nažalost, kroz prethodna povećanja plata nije ih pratilo povećanje zadovoljstva pacijenta i to je ono što nas trenutno najviše brine, da li ćemo imati željeni efekat ukoliko samo povećavamo plate. Iako je na snazi radikalna primjena štrajka, sve opet ovisi o domovima zdravlja. Tako u Domu zdravlja Centar pacijenti ne osjete štrajk, uglavnom puni razumijevanja za zaposlene u zdravstvu. Da su ljubazni, da su me stvarno primili šta god sam trebala. A nešto sam zbog šećera došla i stvarno me odmah doktorca primila. Bila naručena, došla, odmah sve završila. Bilo je pacijenata i prije mene i posla mene, tako da zaista se radi. Imaju ljudi pravo da traže svoje. Svakako treba štrajkovat i ja sam uvijek, ako se nešto može promijeniti za štrajk. Nova runda pregovora je za 3 dana. Ukoliko se ne iznađe rješenje, 3000 radnika zaposlenih u zdravstvu će umjesto da liječe pacijente pred zgradu vlade kantona Sarajevo da traže svoja prava. Vlada kantona Sarajevo dala je nalog nadzornom odboru Toplana za smjenu direktora Envera Zornića. Smjenu su inicirali ministri iz SDP-a, stranke čiji je Zornić kadar. Premijer Edin Forto izjavio je kako je od supruge ubijenog dobio presudu kojom je Zornić osuđen na 10 godina i 2 mjeseca zatvora zbog ratnih zločina. Na adresu vlade došao je cjelokupan dokument. Riječ je o presudi Vojnog suda iz 1993. godine. Sve sigurnosne provjere nisu nam dale uvid u ovaj slučaj, kazao je Malik Garibija iz SDP-a. SDP je bio upozoren sa moje strane, ja sam to čelnici. Ja sam rekao neke detalje da oni preispitaju slučaj i da ne može taj čovjek sa takvom prošlošću da se ponaša na taj način, da je vrlo nekorektno. Mi smo se domogli tog dokumenta u punom sadržaju. To je presuda Vojnog suda u Sarajevu od 3.8.1993. godine, u kojem se između ostalih navodi i gospodin Zornić kao kriv. I mi smo presudu dobili u kabinetu. Vlada Federacije dala je saglasnost za produženje postojećeg kolektivnog ugovora u rudarskom sektoru do usaglašavanja novog kako bi se izbjegao pravni vakum. Resorni ministar Nermin Đindić prokomentarisao je nalaze inspekcija o neispravnosti hrane i neizdavanju fiskalnih računa za ugalj u rudniku mrkog uglja Banovići, ali i otkrio niz drugih nepravilnosti i neregularnosti. Kada je u pitanju neizdavanja fiskalnih računa, Đindić je kategoričan. To je prekršaj i odgovorni se moraju procesuirati. Uputio je poruku članovima nadzornog odbora i uprave rudnika. Odluke vlade federacije koje su donešene na prethodne 2-3 sjednice vlade treba ispoštovati, da nema niko želju, kako se navodi medijski, da vlada rudnikom Banović niti bilo kojim drugim rudnikom. On je u većinskom vlasništvu vlade federacije i vlada kao vlasnik
hoće da ima uvid u sve transparentno jasno. A najavljene smjene u rudniku Mrkog uglja Banovići uzdrmale su upravu. Kažu, federalna vlada smjenjuje upravu i nadzorni odbor najuspješnijeg rudnika u federaciji. Skupština dioničara rudnika najavljena je za 21. oktobar u Banovićima, iako je federalna vlada zahtijevala da to bude 4 dana ranije, 17. oktobra. Federalna vlada vlasnik je 69,7% rudničkog kapitala, dok ostali dio pripada sitnim dioničarima, kojih ima 1353. Nadzornom odboru mandat ističe 30. septembra i vlada je od njega zatražila da zakaže sjednicu na kojoj će se birati novi odbor. Vlada i resorno ministarstvo nisu na vrijeme pokrenuli proceduru. Dakle, procedura izbora nadzornog odbora traje oko 2 do 2,5 mjeseca. U prvom dopisu smo mi obratili se i kazali to. Dakle, zašto to nisu i počeli su optuživati nadzorni odbor kao mi sad snosimo odgovornosti poslije 30.9. Pa nismo mi ti koji pokreću proceduru. Uprava rudnika Mrkog uglja Banovići tvrdi da vlada federacije radi protiv rudnika. Generalni direktor kaže smjene se ne boji. Ja znam da sam vodio ovaj objekat, ovo preduzeće, 15 godina i da mi je mandat do mjeseca maja. Hoće li on mene smijeniti? Vjerovatno hoće, nije ni bitno. Nije, na. Čergić dodaje da je u pozadini politički sukob SDA i Mirsada Kukića, koji je SDA izgubila u Banovićima. Ako su podržavali i ako su onog trenutka kad su ušli u sukob sa Kukićem, I ostalo, a ušli su u sukob zbog ovog objekta i sad ne podržavaju više, pa onda sami možete zaključiti. A ono što se danas moglo zaključiti to je da sindikat rudnika podržava trenutnu upravu. Kažu da je federalni premijer kazao kako broj uposlenih u rudniku treba prepoloviti, što smatraju neprihvatljivim. Sindikat se ne želi baviti politikom, sindikat je samo na stanovištu da nijedan radnik u rudniku Banovići, nijedan uposlenik neće ostati bez posla, to je garancija, to garantuje sindikat. Građani Banovića kažu da ovaj gradić zavisi od rudnika. Pa jest 90% sigurno, jest. Ja šta niko ovisi? U mene nema nikoga u rudniku da radi i ne bi vam znala reći. Rudnik Banović zapošljava 2800 radnika. Svake godine posluju sa suficitom. Prosječna plata u rudniku je 1100 maraka. Planirana je izgradnja termoelektrane. Zaustavljena je, tvrde iz uprave, od strane federalne vlade. Ne postoji nikakva mogućnost, niti zahtjev da građani federacije od 1. oktobra ostanu bez prirodnog gasa, kazao je Nermin Đindić, ministar energije i rudarstva. Netačne su, kaže, tvrdnje da BH Gas nije dogovorio količine gasa za ovu i narednu godinu. Dodaje da ugovor sa Gazprometom nije istekao jer ga ni nema. Kompanija Gazpromet Pale niti je ovlašena da potpiše interkonekcijski ugovor, nije državnog zakona. Po direktivama koje će morati Bosna i Hercegovina primijeniti u gasu, mora postojati kompanija koja će biti odobrena od strane državnog regulatora ili predsjedništva zavisno kako bude uređen državni zakon, ko će potpisivati interkonekcijske ugovore. Ovo je jednostavno pritisak na BH Gaz da se popusti nekim stvarima i na vladu federacije, da se van zakonski završi neke stvari prije nego što dođe državni zakon. Federalna vlada odlučila je privrednike osloboditi nameta tako što je razmotrila amandmane na zakon o doprinosima i zakon o porezu na dohodak koji se nalaze u parlamentarnoj proceduri, a radi stvaranja povoljnijeg poslovnog ambijenta. Ministrica financija Jelka Miličević kazala je kako poslodavci trenutno imaju trošak rada 45%, a da će uz nove amandmane imati sniženje na 32%. Sve plaće do 800 maraka u neto bit će oslobođene plaćanja poreza na dohodak, a plaće iznad 800 maraka imat će jednu jedinu stopu 13%, a to opet neće ugroziti proračune isključivo županija i općina. U međuvremenu oglasilo se Udruženje poslodavaca, vladin prijedlog kažu ne podržavaju. Insistiraju na hitnom sastanku sa premijerom i ministricom financija kako bi se u prijedlog zakona o doprinosima ugradila zakonska odredba koja podrazumijeva da se uz predloženu stopu doprinosa od 32,5% osigura da se u narednim godinama smanjuju stope doprinosa u skladu sa rastom prihoda.
Također insistiraju da se uz predlog zakona o porezu na dohodak koji je vlada usvojila, prema kojem neoporezivi dio dohotka iznosi 800 maraka, usvoje i zakon o porezu na dobit sa ugrađenim prijedlogom o oslobađanju od plaćanja poreza na dobit u slučaju reinvestiranja. A u zgradi Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u toku je sastanak delegacija SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine koje predvode predsjednici Bakir Izetbegović i Dragan Čović. Slikom uživo idemo do kolegice Indire Šahbazović. Indira, šta se evo može očekivati od sastanka? Ogljene, tako je, u toku je sastanak delegacija dvije stranke. Kao što si kazao, sastanak predvode lideri stranaka Bakir Izetbegović i Dragan Čović. Razgovara se o ukupnoj političkoj situaciji u zemlji. Detalje nismo mogli saznati prije sastanka, izjava za medije nije bilo. Dakle, svakako je fokus i akcenat na formiranju vlasti u Bosni i Hercegovini, ali i federaciji. Kada govorimo o federalnom nivou, napomenimo da nije napravljen prvi korak ka formiranju izvršne vlasti, a koji se odnosi na imenovanje predsjednika i dva potpredsjednika. S druge strane, formirana su oba doma parlamenta, većina postoji. Međutim, u jednom njenom dijelu HDZ ima izrazito čvrst stav, a to je da traži prethodnu izmjenu izbornog zakona Bosne i Hercegovine u onom njenom dijelu u koji se odnosi na izbor delegata u Dom naroda parlamenta federacije. Ovdje se također treba reći i napomenuti da u ovom domu nisu kompletirano, odnosno nisu izabrana stalna radna tijela, kao ni kompletirano rukovodstvo, s obzirom da nisu imenovani zamjenici predsjedavajućeg iz reda srpskog naroda. Dakle, za funkcionisanje federacije potrebno je usaglasiti sva ova pitanja. Studio. Hvala lijepo, Indira, za sada. Više informacija očekujemo svakako do dnevnika u 19 sati iz Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Javila se Indira Šahbazović. Drugi međunarodni sajam halal industrije Sarajevo Halal Fair 2019 svečano je otvorena, trajaće do 28. septembra. Posjetioci će imati priliku upoznati se sa svjetskim trendovima, čuti neke od najpoznatijih svjetskih stručnjaka za halal i islamske financije. Najzastupljeniji su izlagači iz industrije hrane i pića, zatim turizma te financijskih institucija. Cijela ulaznice za posjetioce je 2 marke, a cjelokupan prihod biće uplaćen SOS dječjim selima u našoj zemlji. Bosna i Hercegovina može da se pozicionira kao halal hub i za hranu. Evo danas smo vidjeli potpisivanje ugovora između AS grupe i malezijske državne Perak halala, državne kompanije za proizvodnju piletine i jaja u Agrokomercu. To je jedan projekat koji otvara nove dimenzije. Bosna i Hercegovina zbog svojih veza sa islamskim svijetom, zbog svog geografskog položaja i zbog svojih veza sa Evropskom unijom, može da bude most u razvoju i jačanju ove industrije. Huligani ponovo u akciji, ovoga puta daleko od sportskih borilišta. Navijači Zrinskog vraćali su se iz Tuzle gdje su bodrili svoj tim u utakmici 10. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine protiv Slobode. Na ulazu u Sarajevo upriličena im je klasična sačekuša. Na dijelu autoputa A1, lokalitet Vlakova, područje opštine Iliđa od strane više lica, napadnuta je kolona sa vozilima u kojima su bili navijači Zrinskog iz Mostara. Na lice mjesta je upućeno više patrola policijskih službenika uprave policije i MUP-a kantona Sarajevo i oni su potvrdili da su navodi iz prijave tačni. U incidentu je oštećeno 5 kombi vozila, a pripadnici MUP-a kantona Sarajevo su saslušali 45 navijača Zrinskog u svojstvu svjedoka kako bi prikupili potrebne informacije. Naši policijski službenici su identifikovali više lica koja se mogu dovesti u vezu sa istim i do sada su pronašli i lišili slobode ukupno 8 lica koja se sumnjiče za krivična djela. Iz tužilaštva su poručili da još uvijek traje kriminalistička obrada MUP-a i da predmet još uvijek nije prebačen u njihovu nadležnost, a u zavisnosti od kategorizacije krivičnog djela, rok za to je 24 sata. Uprava Zrinskog se danas oglasila saopštenjem u kojem najoštrije osuđuje napad.
Zrinski Mostar želi vjerovati da će odgovorni za napad vrlo brzo biti pronađeni i procesuirani, ali i da će istovremeno biti istraženi i očiti sigurnosni propusti od strane MUP-a Sarajevske županije, gdje se napad koji je mogao imati tragične posljedice dogodio. Napadači su vjerovatno bili simpatizeri fudbalskog kluba Željezničar, koji očito samostarcima imaju neke neraščišćene račune. Možemo potvrditi da je ovo lice koje je lišeno slobode i zadržano na daljem liječenju, dakle, izjavilo policijskim službenicima da pripada navijačima fudbalskog kluba Željezničar. Ako želimo da vratimo publiku na sportska borilišta te napravimo ljepšu sliku BH sporta, definitivno je potrebna sistematska pomoć države u borbi protiv huliganizma, a do tada ćemo sa dozom straha posjećivati sportske priredbe. U Dnevniku 17 toliko, gost u 19 sati bit će predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo Elmedin Konaković. Do tada, lijep pozdrav. We'll be right back.